Dok su Grci gledali u neverici, Srbi su koračali kroz sneg i kišu. Ni hladnoća, ni glad, ni granate nisu mogli da ih pokolebaju. Na Solunskom frontu svaki pedalj zemlje branili su kao da je poslednje što imaju. Strani vojnici nisu mogli da veruju kako tolika hrabrost može da stane u običnog čoveka. Gledali su čuda koja su se dešavala pred njihovim očima. Srbi nisu bežali, nisu se krili, nisu oklevali. Svaka bitka, svaki korak, svaka žrtva govorila je jezikom koji strani posmatrači nikada neće zaboraviti. Ovo nije samo priča o ratu. Ovo je priča o onima koji su pokazali svetu šta znači nepokolebljivost. Svako ko gleda zna da mora da vidi kako je to zaista bilo. Heroje.